1. oktobra ove godine ukida se vakcinacija protiv klasične kuge svinja, potvrdili u Ministarstvu poljoprivrede. Očekuju da će to omogućiti da se Srbiji odobri izvoz svinjskog mesa u Evropsku uniju. Pojedini podaci ukazuju da čak do 60% voća i povrća u Srbiju stiže iz drugih zemalja. Stručnjaci kao razlog navode sezonski karakter, slobodnu trgovinu, ali i niske otkupne cene koje se nude domaćim proizvođačima. Srbija sa 40.000 hektara pod konopljom pre više decenije bila najveći proizvođač u Evropi. Danas se, međutim, zbog nedovoljnog poznavanja, industrijska konoplja poredi sa indijskom, što stvara mnoge nedoumice. Bile su ovo najvažnije teme za današnje izdanje emisije. Šta je još aktuelno u svetu agrara, saznaćete ukoliko ostanete sa nama. Dobrodošli! Od 1. oktobra ove godine država će ukinuti vakcinaciju protiv klasične kuge svinja, potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu poljoprivrede. Do kraja nedelje trebalo bi da bude objavljen pravilnik koji definiše u kojim delovima Srbije će biti ukinuta vakcinacija, a na kojim lokacijama ta mera ostaje da važi. Ova mera Ministarstva poljoprivrede trebalo bi da utiče na to da se u Srbiji odobri izvoz svinjskog mesa u Evropsku uniju. U ovom momentu naša zemlja može jedino da izvozi u države Unije proizvode napravljene od svinjskog mesa koji su prošli određenu vrstu termičke obrade. Kada je reč o ranije najavljenom izvozu junetine, prve količine iz srpskih klanica trebalo bi put Turske da krenu u narednih 10 dana. U našu zemlju trebalo bi da doputuje uskoro i delegacija iz Egipta kako bi pregovarala sa nadležnima u uslovima pod kojima može da se izvozi srpska govedina na to tržište. Jabuka iz Poljske, pasulj iz Kirgistana, krastavac iz Španije. Do naših trpeza prelaze dug put. Pojedini podaci ukazuju da je čak do 60% voća i povrća došlo iz drugih zemalja. U najvećem broju slučajeva hrana stiže iz država u okruženju, ali nisu retke ni namirnice iz Kine, Egipta, ali i Ekvadora. Blic istraživao zašto je voće i povrće koje jedemo prešlo na stotine pa i hiljade kilometara, iako se isto uzgaja na našim njivama i plantažama. Prema mišljenju stručnjaka, za to postoje brojni razlozi kao što su sezonski karakter, slobodna trgovina, ali i niske otkupne cene koje se domaćim proizvođačima nude kad je njihova roba u pitanju. Također, kažu stručnjaci, voće i povrće iz dalekih zemalja u sve carine i troškove prevoza jeftinije od domaćeg. Kada je u pitanju trend uvoza voća i povrća, naveli bismo dva razloga. Prvi je sezonski karakter s obzirom na to da povrće stiže u određeno doba godine, da zavisi od klimatskih uslova i da ga nema tokom cele sezone, ali i to što naši proizvođači nisu u tolikoj meri konkurentni kada je isporuka određene količine robe u pitanju, kažu u Udruženju za biljnu proizvodnju Privredne komore Srbije. Agroekonomski analitičar Milan Prostran objašnjava za Blic da je uvoz voća i povrća rezultat velikog tržišta, te i da je to sudbina svih nas koji smo ušli u neoliberalni kapitalizam. Uvoznike ne zanima patriotizam, već profit. Mi ne uvozimo samo iz zemalja Evropske unije, već smo otišli dalje, Turska, Kina, Indija. Uz bescarinski uvoz pružena je šansa jer proizvodi postaju konkurentni, objašnjava Prostran. Prema njegovim rečima, srpski proizvođači nisu se pripremili za ovakvu utakmicu. Također, izgubili su se veliki potrošački centri. Mi smo imali armiju i stalne velike potrošače kada je u pitanju društvena ishrana. Sada toga nema, ukazuje Prostran. Slabljenje i nestajanje prehrambene industrije velikim delom dovelo je do ove situacije. Mnogo je razloga koji su rezultirali gašenjem nekih proizvodnji i onda su u te praznine uskočili uvoznici, objašnjava Prostran. Nacionalna veletržnica treba u budućnosti da bude izlog srpskog agrara i platforma za izvoz domaćih poljoprivrednih proizvoda na svetska tržišta, izjavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i najavio donošenje zakona o nacionalnoj veletržnici. Zajednički plan države i grada Beograda je da nacionalna veletržnica bude na mestu postojeće veletržnice Beograd koja će biti proširena, a u planu su i ulaganja potencijalnih investitora, među kojima je Al Dahra.
Nedimović je rekao da će se na nacionalnoj veletržnici naći poljoprivredni proizvodi malih kooperanata u krugu od 100 km oko Beograda. Svi ti ljudi imaju muku kako da prodaju svoju robu. Novi zakon o nacionalnoj veletržnici omogućio bi da se na ovom mestu roba prikuplja i prepakuje u skladu sa standardima tržišta na koja izvozimo, kaže ministar. Objasnio je da će nacionalna veletržnica kao platforma za distribuciju robe po čitavom svetu omogućiti dalji razvoj srpske poljoprivrede. Naveo je i dobar položaj veletržnice jer su u blizini svi autoputevi. Poljoprivredna proizvodnja u Srbiji najveća je u krugu od 100 km oko Beograda, a blizu je i aerodrom. Pre više decenija Srbija je sa 40.000 hektara bila najveći proizvođač konoplje u Evropi. Imali smo veliki broj kudeljara sa centrom u Odžacima, a sada mali broj ljudi zna bilo šta o toj biljci budućnosti koja je izuzetno tražena u svetu. U Srbiji je 2015. godine osnovano udruženje proizvođača industrijske konoplje, a godinu dana kasnije i poljoprivredna zadruga konoplja. Računa se da se ona kod nas gaji na 800 do 1000 hektara, ali na nedavno održanom sastanku Komisije za kontrolu psihoaktivnih supstanci podnet je predlog da se potpuno zabrane gajenje konoplje i njena prerada i izvoz. Pre svega mi kažemo da je konoplja biljka budućnosti, ali i biljka prošlosti, zato što ima jako dugu istoriju i tradiciju, pogotovo na ovim prostorima. S druge strane, u jednom vremenskom periodu ona je bila potpuno, da kažem, izbačena sa naših njiva, ali evo sad se ponovo vraća i pre, da kažem, nekih 10 godina se govorilo da se od nje pravi više proizvoda, 10-20. Mi danas govorimo da se od konoplje pravi 50.000 proizvoda. Prosto to je toliko široka lepeza da kažu da kad se okrenete oko sebe, 80% svega što vidite može se napravi od konoplje. Za samo 4 meseca konoplja da 10 tona biomase po hektaru. Učinak za ekologiju, obnovljive izvore energije je 3 do 4 puta veći nego učinak drveta, odnosno šume. Ona je postala ključna i u građevinskoj industriji, i u farmaceutskoj industriji, i u prehrambenoj industriji, i u industriji boja i lakova. Tako da zaista jako širok dijapazon njene upotrebe. Ono što je u poslednje vreme, da kažem, najinteresantnije je to da se od industrijske konoplje može raditi biorazgradiva plastika. Pre 5 godina u Srbiji industrijska konoplja gajena na 60 hektara, a sada na 15 puta većoj površini. Jer činjenica da kod konoplje ne treba puno rada dok ona, da kažem, raste, nema prskanja, nema nikakvog, znači kad se poseje do žetve nema čovjek nikakvog posla, tako da ona jeste vrlo zahvalna biljka. U ovom momentu mi se borimo sa tim što nemamo adekvatnu mehanizaciju, ali ja mislim da ćemo čak ove godine imati već rešenje, a za sljedeću godinu sigurno. Naša zakonska regulativa nalaže neophodnost prijave proizvodnje pre njenog početka. Potrebna je dozvola od Ministarstva poljoprivrede. Naše udruženje za sve svoje članove organizuje praktično, dajemo jedinstven zahtev za dozvolu i svi naši članovi prilažu mnogo manje papira nego što bi inače trebalo i isto tako postoji zakonska obaveza. Da bi dobili dozvolu morate da napravite ugovor sa pravnim licem koji se bavi preradom konoplje. Upravo zbog toga mi imamo poljoprivrednu zadrugu i svi naši članovi potpisuju ugovor sa našom poljoprivrednom zadrugom. Osnovni kamen spoticanja predstavlja stavljanje u isti koš industrijske sa zabranjenom indijskom konopljom. Postojeće selekcije industrijske konoplje imaju dozvoljenih najviše 0,3% kanabinoidnih supstanci. Slično je u Evropskoj uniji gde postoji veliki potražnje za sušenim cvetom i listovima konoplje koji imaju mnoga lekovita svojstva. U drugom delu emisije vas informišemo. Za mere podrške ruralnom razvoju i poljoprivredi iz budžeta opštine Soko Banja u 2019. izdvojeno više od 40 miliona dinara. Sredstva namenjena izgradnji seoske infrastrukture, ali i obnavljanju stočnog fonda. Sajam seoskog turizma u selu Rudno biće održan 25. i 26. jula. Cilj manifestacije je da pospeši razvoj etnoturizma u ruralnim područjima i javnosti predstavi turističke potencijale Srbije. Soko
putovanja je poslednjih godina dosta učinila za razvoj turizma, posebno seoskog. Rezultati nisu izostali, te se Banja 2018. je plasirala u prvih 5 turističkih destinacija u Srbiji. Međutim, sem na turizmu, budućnost opštine bazira se i na daljem razvoju poljoprivrede, pa se izdvajanja za agrar svake godine uvećavaju. Poboljšanja su tvrde nadležni i vidljiva u svim segmentima, od izgradnje seoske infrastrukture do obnavljanja stočnog fonda. Za mere podrške ruralnom razvoju i poljoprivredi ove godine u opštini Sokobanja lokalnim budžetom opredeljeno je više od 40 miliona dinara. Planirana su direktna davanja poljoprivrednicima, podrška poljoprivrednim udruženjima kao i subvencije za protivgradnu zaštitu. Mi imamo opredeljena sredstva za direktna davanja. To je ovi konkursi koji idu i gde naši poljoprivrednici mogu da konkurišu preko opštine, znači 5 miliona i 650.000 dinara. Udruženjima dajemo 7 miliona i 700.000 dinara. Za sajmove i edukacije opredelili smo 500.000 dinara. Protivgradnu zaštitu plaćamo isto preko konkursa. Za to smo odvojili 1 miliona i 200.000 dinara. Zarad opstanka i razvoja stočarske proizvodnje u selima ove opštine, poslednjih godina realizovani su brojni konkursi i izdvojena su značajna sredstva. Tokom 2019. akcenat će biti na razvoju govedarstva. Imamo jednu novinu i ta novina itekako je draga našim seljanima. Znači, opština Sokobanje je jedna od retkih opština u Srbiji koja u 100% iznosu finansira veštačko osemenjavanje krava. Ova opština jedna je od retkih u Srbiji koje sprovode konkurs za finansiranje mesnih zajednica. Cilj je da se meštani u selima motivišu da sami donose odluke o tome šta je najpotrebnije da se uradi u njihovom ataru. Rešavanje pitanja vodosnabdevanja i izgradnju i rekonstrukciju atarskih puteva stanovnici Sokobanje označili su kao prioritete. Ulažemo dosta u seoska domaćinstva. Svake godine za obnavljanje atarskih puteva svakom selu damo dodatnih 300.000 dinara. Opština Sokobanje ima 24 mesnih zajednica i prema svim tim mesnim zajednicama vi možete doći novim asfaltom. Pored toga, opština Sokobanje je prošle jeseni svakoj mesnoj zajednici poklonila raonik za čišćenje snega. Prošle godine, nakon obilnih prolećnih padavina, uređeni su putevi u 6 sela, a sada je u planu rehabilitacija atarskih puteva u ostalim mesnim zajednicama. U saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i javnim preduzećem Srbije vode pokrenuta je komasacija od Sokobanje do Bovanskog jezera, duž korita Moravice, na površini od 1000 hektara. Cilj je da se uredi korito i da se izgrade biciklističke i pešačke staze celom dužinom toka reke. Sajam seoskog turizma u selu Rudno biće održan 25. i 26. jula. Cilj ove manifestacije je da pospeši seoski turizam u ruralnim područjima i da pomogne da se javnosti predstave turistički potencijali Srbije. Organizatori su Turistička organizacija Kraljevo u saradnji s Institutom za primjenu nauke u poljoprivredi, Poljoprivrednim savjetodavnim stručnim službama Srbije i Fakultetom za hoteljerstvo i turizam u Vrnjačkoj Banji. Zadatak poljoprivrednih savjetodavnih i stručnih službi na sajamskoj manifestaciji je da pripreme izložbu tradicionalnih jela, predmeta domaće radinosti i drugih suvenira kojim će predstaviti potencijale seoskog turizma područja iz kojih dolaze. Svoje učešće na sajmu prijavio je veliki broj poljoprivrednih službi iz različitih delova Srbije, pa će ova manifestacija biti pravo mesto da se razmene znanje, iskustva i ideje, predstave primjeri dobre prakse i podstaknu zainteresovana poljoprivredna gazdinstva da se opredele za seoski turizam. S obzirom na to da se očekuje raspisivanje prvog poziva za meru 7, diverzifikacija poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja u okviru IPAR programa, kao i početak primjene nacionalnog programa podrške seoskom turizmu u okviru sajamske manifestacije, bit će organizovana tribina posvećena promociji ovih mera. U nameri da podstaknu izlagače da budu što maštovitiji u dekoraciji štanda i prikažu što više autentičnih proizvoda, organizatori će, najavljuje poljoprivrednik, učesnicima izložbe dodeliti nekoliko nagrada. Za najbolje tradicionalno jelo, za najlepše uređen štand, za najoriginalniji turistički suvenir, kao i za najuspešnije poljoprivredne stručne savjetodavne službe. Tradicionalna manifestacija Sajam Dunava biće održana 12. za redom od 25. do 28. jula u Golubcu. Organizatori najavljuju dolazak nekoliko hiljada takmičara, izlagača i učesnika, kao i gostiju iz svih krajeva Srbije. Za posetioce je i ovog puta priređen raznovrstan i zanimljiv program.
Turističko-kulturna i sportska manifestacija Sajam Dunava trajeće od četvrtka do nedelje pored Dunava u Golupcu. Prvog dana kraj tvrđave Golubački grad biće organizovano svečano otvaranje manifestacija, a posetioci će moći da prate i različite viteške igre. Učešće će uzeti vitezovi iz udruženja Beli Orlovi, dakle biće organizovani brojne simulacije viteškog mačevanja, viteškog streličarstva, viteških zanata. Dakle, posetioci će moći da vide kako to sve izgleda i dakle, nakon toga biće organizovan koncert ansambla Renesans i dakle, koncert violine i violončela, tako da će biti veče srednjovekovne muzike na samoj tvrđavi. U okviru Dana Dunava održava se i Golubački kotlić, jedna od najstarijih manifestacija u Srbiji koja se u kontinuitetu organizuje od 1965. godine. Na 54. kotliću Golubačkom takmiči se više od 100 alasa u kuvanju alaske riblje čorbe. Takmičenje se po prvi put odvija na samoj obali Dunava da se doživi totalni kontakt sa Dunavom. Majstori riblje čorbe se takmiče u kuvaju riblju čorbu 2 sata, a onda je daju na ocenu komisiji koju, verujte mi, da evo ja ne znam ko su članovi te komisije. Znači, to je nešto tajnovito i to je stručna komisija koja će to da oceni. Organizatori pozivaju posetioce iz cele Srbije da prisustvuju manifestaciji i uživaju u lepotama Golupca i Dunava koji je najširi u tom kraju. Biće u prilici da prate različite sadržaje kako takmičarskog, tako i zabavnog karaktera. Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. U Srbiji u srijedu umereno toplo, u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Na istoku i jugoistoku uz jači razvoj oblačnosti i pljuskovi sa grmljavinom, a lokalni pljusak moguć i ponegde na jugozapadu. Duva slab do umeren severni vetar, tokom dana povremeno i pojačan, a u dolini Južne Morave i jak. Najniža temperatura od 18 do 20 stepeni, najviša dnevno 25 do 29. Biometeorološka situacija je relativno povoljna za hronično obolele, ali im se u najtoplijem delu dana savjetuje povećan oprez. Meteoropate mogu da imaju probleme u vidu malaksalosti i slabije koncentracije. Bilo je to sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije. Pratite nas i u narednim terminima. Do tada, sve najbolje!